Prvo, da čovjek treba birati kada govori i kada priča, da bira lijepe riječi. Da bira lijepe riječi. Znači, može se i osuditi neko. Može se neko, da kažemo pod navodnicima, i u laž utjerati na lijep način. Ako već mora biti da ga u laž utjeraš, onda to na lijep način uradiš. Ne mora znači biti da čovjek koristi najgrublje izraze, ako imaš izraz koji je ovaj nešto mekši od onoga koga želiš upotrebiti. Pa treba čovjek znači da uvijek pazi kako će se obraćati ljudima, da ne vrijeđa, da ne omalovažava ljude i da ne podcjenjuje. Islamski učenjaci neki iz ovoga ajeta izvode zaključak, kažu kada čovjek, kad bi nekoga indirektno potvorio za nemoral, indirektno nekoga potvori za nemoral, nešto što je u značenju, moglo bi se razumjeti, shvatiti iz toga, kažu malikije treba, zaslužuje kaznu i sankciju. Naprimjer, priča se o jednoj ženi i jedan od prisutnih kaže što se tiče nje, ta ne odbija nikoga. Te riječi, ta ne odbija nikoga, su elastične. Mogu se tumačiti na taj način. A mogu se protivsjetiti na najgori način. Ili da se priča se o ženi, ne znam, o nepokornosti, o nemoralu, kaže se. A što se tiče te i te, ona je jako nagodna. Šta znači nagodna? Šta si ciljao, šta si mislio? Kažu malikije, ne kazna. Hanefije i Hanbelije kažu neće biti, jer to je dvosmislan izraz koji nosi jedno i drugo značenje. I kažu neće biti, kažu zbog toga. Međutim, ovaj, nema sumnje da je takav znači način izražavanja jeli, zabranjen. I o tome ćemo posebno govoriti u suri En-Nur. Ako nas Allah poživi, budemo o tome govoriti.